Još prošle nedelje je Kijevu rečeno da ukrajinska vojska napadne ruske vojne aerodrome. Letonski šef diplomatije Edgars Rinkević prošle nedelje pozvao je NATO saveznike da dozvole Kijevu napade na vojne aerodrome na teritoriji Rusije, sa kojih se izvode napadi na energetsku infrastrukturu Ukrajine. Iako SAD dostavljaju Ukrajini oružje velikog dometa, američki zvaničnici također izjavljuju da ne žele zaoštravanje konflikta jer bi to moglo da isprovocira nuklearni rat, još veće tenzije na liniji NATO-Rusija. Podsećamo, ukrajinske snage su napale vojne aerodrome u Saratovskoj i Rijazanjskoj oblasti u Rusiji.